Osobno mi je naravno žao da stranka koju sam osnovao, koju sam dao svoje ime, ona se zvala Domovinski pokret Miroslava Škore, osnovana je 29. veljače 2020. godine, dakle pred zadnje parlamentarne izbore. Dakle, žao mi je da to je tako razlog. Žao mi je da se osnovao i žao mi je da stranka nije dosegnula tamo kako je po mišljenju dosegnuti mogla. Imala je velike pretpostavke za to. Međutim, politika vam je, onako kako ja vidim, a mislim po teoriji, nekakav program, ljudi i financije. Ja sam osigurao i financije u samom početku, mislim da sam složio dobar program, međutim, nisam imao sreće s ljudima. I ta činjenica se nastavlja. Nisam otišao iz te stranke bez veze, dakle kada čovjek pokušava bilo kakav projekt napraviti, pa tako i političku stranku, onda mora izvati ljudi i graditi strukturu. Bio sam u tom trenutku na neki način dovedenu situaciju da se bavim politikom s ljudima koji su mi prišli. Žao mi je što neki nisu, međutim, kada sam vidio u kojem smjeru ljudi koji su zauzeli političke pozicije ode, onda sam dao na poziv postavku i mogu samo reći 2023. godine u travnju mjesecu da mi je drago da stranka nije osvojila više mandata, da mi je drago da nije sudjelovala vlasti i da mi je drago da se na neki način događa ono što se dogodilo s gospodinom Prkačinom, a to je da ljudi vidjeli u principu u kojem smjeru pojedinci žele voditi tu stranku. Tako se ne vodi politička stranka i tako se ne zastupaju interesi onih koji su ne zastupaju. Spomenuli ste sami financije, pa evo, smatrate li da zapravo je Domovinski pokret na jedan način povezan financijski sa PPD-om, a samim time i s PEVEX-om? Nema dokaza za to, dakle, ne bih se govoriti o tome, zbog toga što nisam od ljudi koji insinuira. Ono što mogu zaključiti je da postoji određena sprega između medija i određenih poslovnih subjekata koji su u vlasništvu ili inkliniraju članove Domovinskog pokreta, ali mislim da na to pitanje bolje možete odgovoriti i vaši urednici, jer kad se listaju novine, kada se gledaju reklame vaših medijskih kuća, onda je lako povezati određene članke sa oglasima koji se pojavljaju. Međutim, to ćete vi naravno. Istraživačka vam je danas. Možete li komentirati kako vama izglede zapravo ove paleži automobila koji gledamo od ispisa do sada? Je li to nekakav udar mafije na državu? Ne znam o tome dovoljno. Ja jesam član odbora za motornu policijsku nacionalnu sigurnost. Međutim, niti mislim da taj odbor ima one ingerencije koje bi trebao imati, niti imam spoznaje o tome što se događa. Nažalost, to se dogodilo, nažalost, to se događalo, nažalost, to će se događati. Ima jedna dobra knjiga, Miše Glednja, zove se Mafija, koja u principu gradira razinu kriminaliteta u svijetu. Mi smo na prve tri stranice, tako da smo dobro prošli.